Jednom pozdravim ispred Centra za monitoring i istraživanje CEM. Večeras ćete biti u prilici da pratite preliminarne projekcije rezultata glasanja za predsjedničke izbore 2018. godine. CEM će vas nekoliko puta u toku izborne večere obaveštavati o promjenama u projekcijama rezultata, zavisno od brzine obrade glasova na biračkim mjestima. Omogućili smo građanima da uživo prate rezultate glasanja, obzirom na to da su tri nacionalne televizije direktno vezane za CEM-ijev softver, u kojem se obrađuju podaci pristigli od strane naših posmatrača. Također, građani mogu pratiti projekcije rezultata i na našem web sajtu izbori2018.me. Projekat građanskog nadgledanja predsjedničkih izbora, da fair izbori postanu navika, realizovan je zahvaljujući finansijskoj podršci Nemačke ambasade u Podgorici. Prije nego što predstavimo preliminarne projekcije rezultata, važno je dati metodološke napomene. Pa bih zato riječ dala Zlatku Vujoviću, šefu posmatračke misije. Zlatko, izvoli. Dobar dan i hvala Teodora. Kada govorimo o ovome, važno je naglasiti da CEMIK već nekoliko navrata je koristio istu metodologiju, da na bazi uzorka daje preliminarne projekcije nekoliko puta u tokom izborne noći, dokle ne damo na kraju konačnu procjenu rezultata. Zašto je to važno? Važno je da biste sa rezervom prihvatali rezultate koje se nalaze iza vas, a to je da mi smo omogućili da uživo se prate rezultati kako oni pristižu u naš operativni, odnosno statistički centar. Što znači da smo mi sad imamo podatke na bazi nešto oko polovine uzorka, 51,6, a konačna procjena će biti kad bude obrađeno 100% uzorke. To će biti konačna. Znači, ove će se projekcije mijenjati tokom dana, ali mi ne očekujemo da će doći do nekih dramatičnih promjena, ali nema nikakvog, da kažemo, finalnog zaključka na bazi ovih projekcija. Treba mirno sačekati do kraja da se u potpunosti realizuje uzorak i tek onda možemo govoriti o nečemu što postaje izvjesno. S obzirom, podsjetit ću vas, na prošlim parlamentarnim izborima naša finalna procjena se razlikovala prosječno 0,04% u odnosu na zvanične rezultate. Tako da riječ je o veoma pravi, ali govorimo o konačnoj prosjedi. Sad je uživo i ajmo vidjeti što smo u ovom trenutku imamo obrađeno podataka. Ja ću sada pročitati preliminarne projekcije rezultata na osnovu 53,1% obrađenih biračkih mjesta. Kandidat Milo Đukanović 53,5%. Kandidat Mladen Bojanić 34,1%. Kandidat Draginja Vuksanović 8%, kandidat Marko Milačić 2,8%, kandidat Hazbija Kalač 0,7%, kandidat Vasilije Miličković 0,4%, kandidat Dobrilo Dedejić 0,4%. Napomenula bih da ovo još uvijek nisu konačne procjene rezultata, obzirom da uzorak još uvijek nije u potpunosti realizovan.